farmaceutska kompanija Hoffmann La Roche i nevladino udruženje Digitalizuj.me uz pokroviteljstvo Ministarstva zdravlja i Kliničkog centra Crne Gore su od 19. do 21. novembra 2021. godine organizovali online hackathon koji je imao za cilj da dodatno skrene pažnju šire zajednice na izazove sa kojima se susreću pacijentkinje oboljele od karcinoma dojke, ali i uopšte na kvalitet zdravstvene zaštite žena. Karcinom dojke je na petom mjestu uzroka smrtnosti od malignih bolesti u svijetu, sa 685.000 umrlih godišnje. Kod žena sa malignim oboljenjima, jedna od četiri žene ima karcinom dojke. U Crnoj Gori je u 2020. godini registrovano oko 400 pacijenata novo oboljelih od karcinoma dojke. Za hakaton se prijavio 31 tim, ali 12 najboljih je dobilo priliku da učestvuje na samom događaju. Digitalno zdravlje je poslednjih godina u velikoj ekspanziji, a naročito je tome doprinjela situacija sa aktualnom pandemijom. Mi u Rošu nastojimo da razvijamo i ulažemo u digitalna inovativna rješenja od kojih će svi pacijenti imati benefit. Rezultati rada timova nakon više od 40 sati rada su bili impresivni i predstavljaju odličan primjer šta se možemo postići udruživanjem ljudi sa različitim vještinama uz intenzivan rad. Želimo da se zahvalimo svim učesnicima na velikom angažmanu i na sjajnim idejama u cilju pronalaženja adekvatnog rješenja izazova koji je postavljen kao zadatak sa ciljem da se pacijentkinjama sa karcinomom dojke omogući adekvatna i pravovremena komunikacija sa zdravstvenim timom. Hakaton se pokazao kao korisna platforma za saradnju između privatnog sektora, nevladinih organizacija, državnih institucija i tehnoloških entuzijasta, kao i odličan nalaz za osmišljavanje i kreiranje inovativnih rješenja. Nadamo se da će u budućnosti biti sličnih inicijativa na temu digitalne transformacije zdravstvenog sistema, od kojih će pacijenti kao i cjelokupan sistem imati konkretne koristi. Biti član žirija prvog medicinskog hakatona u našoj zemlji je potpuno jedinstveno iskustvo za mene. S jedne strane, potpuno smo svi svjesni da je neophodno prisustvo IT sektora kako bismo imali kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. S druge strane, bilo je posebno interesantno posmatrati mlade ljude koji rade u IT sektoru na koji način sagledavaju potencijalne probleme koje trenutno imamo u tretmanu onkoloških pacijenata. Verujem da će ova akcija proizvesti jedan proizvod koji će značajno poboljšati kvalitet tretmana naših pacijenata. Timovi su vrijedno radili na razvoju svojih rješenja, neprekidno više od 40 sati, a u tom procesu su im podršku pružali mentori iz oblasti zdravstva, programiranja, dizajna, kao i pacijentkinja koja se već skoro 5 godina bori sa ovom bolešću. Cilj je da svaka žena bude adekvatno informisana o svojoj bolesti i da joj se pruži podrška, da joj sopstveno zdravlje bude na prvom mjestu kako bi zauzela aktivnu ulogu u donošenju odluke koje se tiču njenog zdravlja, od prevencije do terapije. Vizija Roša kao vodeće globalne i društveno odgovorne farmaceutske kompanije je da bude partner od povjerenja svim zdravstvenim ekosistemima širom svijeta. Prepoznajemo mogućnosti digitalnog zdravlja koje za sve građane može da pruži adekvatne informacije kroz podizanje svijesti i edukaciju, usluge pacijentima i digitalna rješenja koja pomažu u praćenju i zbrinjavanju simptoma. Digitalna rješenja bi trebalo da budu u potpunosti integrisana sa zdravstvenim sistemom i da nude pacijentu personalizovano i lakše iskustvo kroz njegov put liječenja kao i menadžment svoje bolesti. Mi u Rošu ulažemo napore da pružimo rješenja za poboljšanje kvaliteta zdravstvene zaštite, jedinstveno prilagođene bolesti i stilu života pacijenata. Ono što nas je posebno radovalo kroz razgovore sa svim timovima na hakatonu jeste njihova motivisanost za rad na rješenjima na zadati izazov. Iskoristila bih priliku i da se zahvalim svima koji su organizovali ovo takmičenje i svakako pobjedničkoj ekipi koja će napraviti adekvatno digitalno rješenje za naše pacijentkinje i da ukažem na činjenicu da bi neki od ovakvih projekata mogli u budućnosti da se ostvare i za neke druge onkološke lokalizacije ili pak za promociju zdravih stilova života i preventivnih mjera u onkologiji.
Drago mi je što sam bila u prilici da podržim hakaton sa ovako plemenitim ciljem i da dam podršku iz programiranja timovima koji su vrijedno duže od 40 sati radili na razvoju svojih rješenja. Svih 12 ekipa na hakatonu imalo je isti cilj, da kreira digitalno rješenje u vidu aplikacije koju će koristiti pacijentkinja oboljela od karcinoma dojke, kako bi se omogućila adekvatna, pravovremena i kontinuirana komunikacija u periodu između terapijskih ciklusa i praćenje nakon završetka određenih terapijskih procedura sa ljekarom, odnosno zdravstvenim timom. Ovakav digitalni pomoćnik bi od naročite koristi bio pacijentkinjama koje žive van Podgorice. Nagradni fond hakatona je iznosio 10.000 eura, a nagrađena su tri tima. Prošli hakaton je bio sjajna prilika da se okupe odlični timovi, kako bi se makar djelimično pacijentkinjama olakšao proces terapije, a medicinskom osoblju omogućila jednostavnija i efikasnija administracija, kao i komunikacija sa pacijentkinjama. Upravo to je bila naša glavna motivacija da našim idejama i kreativnošću doprinesemo ostvarenju cilja hakatona. Prošle hakaton je bio prelijepo iskustvo na koje smo imali priliku da radimo na projektu sa osjetljivom i teškom temom. Upravo zbog toga bilo je potrebno sagledati stvari iz perspektive pacijentkinja kao i iz perspektive doktora, a sve u svrhu kako bi se kreirao što adekvatniji digitalni pomoćnik. Razlog zbog kojeg smo se prijavili na Roche Hackathon je bio sam izazov, to jest da pokušamo da u najkraćem roku napravimo funkcionalan proizvod. Nakon inicijalnog razgovora sa pacijentkinjom Marinom, shvatili smo koliko bi naše rješenje moglo da pomogne i pacijentkinjama i doktorima, pa smo dobili još veću motivaciju da našu aplikaciju napravimo što funkcionalnijom. Čestitamo još jednom timovima koji su se istakli sa najboljim rješenjima. Vjerujemo da smo na ovaj način podigli svijest o mogućnostima digitalnog zdravlja u unapređenju zdravstvene zaštite u Crnoj Gori i da je ovo prva od mnogih budućih inicijativa iz oblasti digitalnog zdravlja.